Polaganjem cvijeća na centralno spomen obilježje i spomen kosturnicu u Srebreniku je počelo obilježavanje značajnog historijskog datuma Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Referat ovim povodom na svečanoj sjednici općinskog vijeća podnio je načelnik općine Srebrenik Niha Domerović. Svim građanima općine Srebrenik Tuzlanskog kantona želim da čestitam 21. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Ovo je datum koji je veoma bitan za sve građane Bosne i Hercegovine, obzirom da na današnji dan su udareni temelji državnosti proteklom stoljeću i danas svi moramo biti dostojanstveni i sa velikim pozitivnim sjećanjem i sa velikom dostojanstvenošću sjećati se svih onih koji su utkali živote i najveće vrijednosti u temelje Bosne i Hercegovine. Općina Srebrenik 25. novembar ove godine dočekala je sa novim infrastrukturnim projektima uz najavu realizacije važnijih ovakve vrste i u 2018. godini. Svečanost u Srebreniku su prigodnim programom uveličali učenici Osnovne muzičke škole Srebrenik. Svečana sjednica općinskog vijeća povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine održana je danas i u općini Kalesija.